Ostanite uz Novi dan, družimo se sve do 10 sati. Ukoliko niste u mogućnosti pratiti nas putem malih ekrana u sva 3 sata našeg trajanja, uvijek to možete učiniti na našem portalu n1info.com. Imate sekciju uživo i tako nas možete pratiti čak i ukoliko ste u pokretu. Portal n1info.com prava je adresa na kojoj se uvijek možete informisati o svemu što želite i trebate znati. Mi ćemo u nastavku pogledati koje su to najčitanije i najgledanije priče na našem portalu protekla 24 sata. Vidimo da je debata kandidata iz Republike Srpske za državni nivo zaista privukla pažnju. Mnogo ljudi je to gledalo juče, mnogo ljudi je to čitalo na našem portalu. A šta ste još čitali na našem portalu? Upravo na prvom mjestu je pogledajte N1 debatu kandidata iz Republike Srpske za državni nivo. U Bosnu i Hercegovinu stiže velika promjena vremena. Reakcije na rušenje najstarije džamije u Novom Pazaru. Oprečne tvrdnje korisnika kredita u švicarskim francima i banke. Ulrich Kissing, imamo jednostavno i brzo bankarstvo. To su dakle najčitani naslovi u protekla 24 sata. A o naslovima i to onima sa naslovnica današnjih dnevnih novina ćemo u nastavku. Komentarisat će ih naš kolega, novinar Centra za istraživačko novinarstvo Bosne i Hercegovine, Nino Bilajac. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Nino, evo vidjeli smo u pregledu najčitanijih, 5 najčitanijih i najposjećenijih naslova na našem portalu, bilo je zaista svega. Od predizborne kampanje do promjene vremena, biznisa. Jesu li ljudi zaista u našoj zemlji zainteresovani za tako širok spektar informacija? Pa vjerujem da su trenutno ljudi u Bosni i Hercegovini najviše zainteresovani na vijesti koje se tiču predizborne kampanje i izbora. Mislim, to je, nažalost, ali tako je. I zaista je širok spektar svih ostalih vijesti vezanih za predizbornu kampanju koje se ovih dana plasiraju u bosansko-hercegovačkim medijima i kao neko ko je novinar, više bih volio s te novinarske strane govoriti o predizbornoj kampanji i uopšte o da kažemo, naslovima koji se pojavljuju svaki dan nego nekim drugim iz prostog razloga što smatram da mediji u Bosni i Hercegovini trebaju da odigraju veliku ulogu u neutralnu ulogu u svoj toj priči, a ne da budu nekako, da kažem, nažalost, tako je glasnogovornici određenih političkih partija. Ovoga jutra na naslovnici Dnevnog Vaza najveći dio zauzima priča o izbornom spisku, eventualnim nepravilnostima, skandal, sve više dokaza da se izbori namještaju, bez lične karte, 251.520 birača. Tako glasi naslov na Dnevnom Avazu ovoga jutra. Pa da, to je priča koja se je nekako juče pojavila u medijima i gospodin Suad Arnautović, član izborne komisije, centralne izborne komisije, juče upravo u vašoj emisiji popodnevno je objasnio da taj broj birača ne zavisi, odnosno da broj birača se ne može uzeti kao isti broj ljudi koji posjeduju lične karte. Mislim da tu ništa nema čudno u smislu da se pokušavaju napraviti neke malverzacije ili zloupotrebe. Možda i da žele, možda je ovo paravan za nešto drugo. Imali smo prethodnih dana priliku vidjeti da postoji veliki broj ljudi koji su prijavljeni na različitim mjestima. Da, i ljudi koji su već zvanično glasali u inostranstvu u državama u kojima nikad nisu bili. Da, u kojima nikada nisu bili i državama u kojima uopšte ne žive. Žive u Bosni i Hercegovini. Čak se potrefilo da ima i nekoliko, da kažem, uslovno rečeno poznatih ljudi, političara, koji su već glasali u Srbiji, u Hrvatskoj, u nekim ostalim državama Evropske unije ili svijeta, a da uopšte tamo nisu nikada bili ili ne borave. Mislim da je to veći problem i da treba više o tome govoriti nego upravo o ovim stvarima ili o nekim drugim stvarima koje se tiču izborne ili predizborne kampanje. Da li je sada odaslana poruka da će izbori biti fair i pošteni, onako kako svi u svojoj predizbornoj kampanji pozivaju da trebaju i moraju biti? Da li će sada povjerenje građana u izborni proces biti poljuljano nakon ovih informacija koje su zaista zabrinjavajuće? Iskreno da budem, ja mislim da postoji 90% od ukupnog broja birača ljudi koji su u mašineriji za izbor određenih političkih partija. Mislim da se upravo ta priča odnosi samo na onih 10%, da kažem, neutralnih ljudi koji zaista gledaju programe, koji zaista gledaju ljude koje će birati, koji zaista gledaju da ljudi koji su birani, ali koji će biti birani nisu
nisu diskreditirani na određeni način u politici. Imamo priliku vidjeti na ovim izborima da ima veliki broj ljudi koji, iz političkih različitih naravno opcija koji su na određeni način vršili neke ili zloupotrebe ili malverzacije ili čak kriminalne radnje koje su dokazane. Ti ljudi se ponovo nalaze na spisku. Vraćam se opet na početak i hoću reći da vrlo mali broj od ukupnih birača će birati na način da zaista pogleda program, da zaista pogleda koga će izabrati. Ovo ostalo su sve ljudi koji su upali u mašineriju izbornu preko političkih određenih stranaka koji moraju na ovaj ili na onaj način glasati za tu političku stranku. Vrlo zanimljivo. Kako biste ocijenili dosadašnji tok predizborne kampanje? Kako se ponašaju politički subjekti? Pa koji svake izbore, mislim, imamo od onih... Mislim, nije se to još uvijek zakuhalo pod navodnim znacima. To će tek da se zakuha nekih 5-6 dana prije početka, prije izbora. Kao i svake godine imamo od prljavog do najprljavijeg. Imamo iznošenje nekih... Mislim, zaista tu ima dosta neistina. Bore li se kandidati za glasove građana programima ili isključivo optuživanjem političkih neistomišljenika i protiv kandidata na ovim izborima? Pa, zasigurno da je to drugo. Mislim, programi su nešto što nijedna politička stranka, partija, barem koliko sam mogao do sada vidjeti, nema jasno razrađen politički program. Ostalo je sve šta je ovaj rekao njemu, njima, da li je zaštitnik nacionalnog ovog, onog petog ili desetog interesa. Mislim da zaista niti jedna stranka, moje mišljenje, kao neko koji je novinar, koji bi trebao da bude neutralan svemu ovome i jesam, da ni jedna jedina stranka u Bosni i Hercegovini nema konkretno šta ponuditi ljudima, biračima, glasačima ili bilo kome drugom. Jer ne postoji ekonomski razvoj, ne postoji program za ekonomski razvoj, ne postoji program za neki društveni razvoj, ne samo ekonomski, društveni razvoj. I svaka predizborna priča se zasniva na istom da će odvesti Bosnu i Hercegovinu u Evropsku uniju, u evropski napredak, da će se smiriti tenzije u smislu nacionalnih tenzija, ratne tenzije. I onda taj isti dan, ta ista stranka preko svog drugog nekog predstavnika iz te stranke optužuje drugu stranku da je izdajnik ovog onog ili trećeg naroda, da ne želi Evropsku uniju, da zapadne sile žele srušiti tu i tu, jeli, taj i taj dio Bosne i Hercegovine i tako dalje. Tako da mislim da zaista, mislim da njima političarima naravno nije bitna, i to je više floskula postala, Bosna i Hercegovina ili građani u Bosni i Hercegovini, bez obzira na koji je dio Bosne i Hercegovine se odnosi, nego je bitno da zaštite sebe, možda neke svoje bliske stranačke ljude i svoju partiju, naravno, jer putem te partije se crpi najviše novca koji oni na ovaj ili na onaj način stiču. Pomenuli ste evropske integracije, položaj, odnosno poziciju Bosne i Hercegovine na tom putu. Večernji list na naslovnici ovoga jutra donosi analizu instituta iz Pariza o stanju u Bosni i Hercegovini i na Balkanu. Tri scenarija Evropske unije za Bosnu i Hercegovinu do 2025. Novi rat, zastoj ili ulazak u Evropsku uniju. Ja mislim da sam taj naslov možda do sada u životu vidio jedno 200 puta, otprilike. I mislim da svaki put, prilike u ovo vrijeme, ili u vrijeme kada se ništa ne dešava, pa se mora nešto, da kažem, zakuhati, pa se tako stavi taj neki naslov, da je neki institut istraživao gdje će Bosna i Hercegovina biti, ne znam, za 10, 15, 25 godina, nije ni bitno. Ta tri scenarija su ne samo vezana za Bosnu i Hercegovinu. Svaka država u tranziciji ima određeni razvoj i stepen razvoja napretka. Ne znam kako je tačno sad glasio, ne mogu da sjetim na pamet, ali... Novi rat, zastoj ili ulazak u Evropsku uniju, to su tri scenarija Evropske unije. Ali četvrti zaista ne postoji. Ne, zaista, ne postoji. Mislim, postoji rat, naravno, što se nadam, jeli, nadaju se svi, nadam se da se neće desiti. Postoji zastoj da ostanemo gdje jesmo ili uđemo u Evropsku uniju. Četvrto nema, ne postoji. Jesmo li već u zastoju na tom putu u Evropsku uniju? Pa u zastoju smo mi od kako smo postali samostalna država, jer očigledno nema napretka. Čim konstantno se, 20 i kusur godina forsira ta priča Evropske integracije, Evropska unija. Ok, šta mi možemo ponuti Evropsku uniju, šta Evropska unija može ponuti nama? Očigledno da ni mi njima, ni oni nama ne mogu ništa naročito ponuti, jer
da je Evropska unija toliko zainteresovana za nas, oni bi davno kao Bugarsku, Rumuniju, šta ja znam, evo sad Crnu Goru, Hrvatsku, Sloveniju i tako dalje, ove države u okruženju, primili i rekli izvolite, a da smo mi toliko sposobni da sami sebe kontrolišemo i da sami sebi stvaramo državu, onda bi mi već ispunili te famozne sve uslove, članove i tako dalje i onda bi fino rekli izvolite i učite u Evropsku uniju. Na naslovnici nezavisnih novina ovoga jutra naslov i pored brojnih administrativnih prepreka investitori odlučili Nijemcima za biznis Bosna i Hercegovina draža od Hrvatske. Koliko sad ta politička situacija ovakva kakva jeste u zemlji i ekonomska utiče na dolazak stranih investicija, na ulaganje u Bosnu i Hercegovinu, nova radna mjesta? Ma godinama je poznato da Bosna i Hercegovina uopšte nije pogodno tlo za strane investicije, ali to je ona priča što bi se vratio malo prije, vezana za Evropsku uniju i tako dalje. NATO, ja mislim da je mnogo bitniji u Bosni i Hercegovini u ovom momentu nego Evropska unija, što bi na neki način osigurao Bosnu i Hercegovini, sami tim privukao investitori sad tako dalje i tako dalje. Ali zaista ne znam taj podatak da je Bosna i Hercegovina jel draža stranim investitorima njemačkim nego hrvatskom. Ne znam šta je razlog, nisam upoznat sa tim generalno, tako da... Ali vjerujem da postoji neki razlog, da li su to... Možda manji porezi. Da li su manji porezi, da li je uopšte pitanje radne snage, zaista ne znam. Na naslovnici nezavisnih novina ovoga jutra još jedan atraktivan naslov, krivična prijava protiv Gordane Tadić zbog dobrovoljački. Mislim, generalno priča o BH pravosuđu i BH sudstvu i tužilaštvu i svemu je... na neki način više izlizana priča. Nažalost, nisam imao priliku pročitati taj tekst, ne znam o čemu se radi, ali kažem vam, BH pravosuđe je generalno na neki način politički suprotstavljeno. Tako da, pretpostavljam da ovdje ima neki možda i predizbornih, možda ima i politički. Zaista ne znam o čemu se radi. Na naslovnici oslobođenja ovoga jutra južnokorejski lider u Pjongjangu nakon 11 godina. Nemamo baš toliko često situaciju da na naslovnici dnevnih novina u Bosni i Hercegovini toliko prostora zauzimaju globalne političke teme. Mislim, meni je jako nekada čudna generalno priča BH medija koliko se, i to sam samo primijetio u bosansko-hercegovačkim medijima, koliko se forsiraju odnosi, ne znam, Amerike sa Sjevernom Korejom, Sjeverne Koreje sa Južnom Korejom i tako dalje. Okej, naslov jeste prihvatljiv, da kažem, za te neke ljude koji prate tu globalnu politiku. Mislim da nije za naslovnice, ne znam moje mišljenje, mislim da nije. Ali generalno, ne mislim da bi odnos Sjeverne Koreje sa Južnom Korejom ili sa Amerikom ili sa svim tim državama koje su uključene u tu politiku, da bi nešto znatno utjecalo na bosansko-hercegovačke. Imamo mi svojih briga. Pa tako je, da imamo dosta svojih briga. Mislim da bi više evropska neka politika pa čak i ova bliskoistočna politika više utjecala na bosansko-hercegovačku politiku ili bosansko-hercegovačke odnose sa Evropskom unijom, sa Amerikom, sa svijetom, nego Sjeverna Koreja, okej, mislim. Koliko publiku u Bosni i Hercegovini, da li u printanim ili elektronskim medijima, uopšte zanimaju te spoljno-političke teme? Ma 1%, mislim, daj Bože da je 1%. Ljudi u Bosni i Hercegovini, pa evo sam ste rekli, malo primaju više tih svojih problema, domaćih problema koji se moraju riješiti, koji se rješavaju, koji traju i koji se vjerovatno nikada neće riješiti. Naravno, sada u vrijeme predizborne kampanje, kad vidimo ko šta o kome i na koji način govori. Tako da mislim da tu globalnu politiku generalno prati se to površno. Ima dosta ovih Facebook analitičara i tako dalje koji sve znaju i koji su sve saznali. Ali mislim da generalno ljude srž problema koji će stvarno analitički pristupiti tome da je to vrlo mali broj. Vrlo mali broj ljudi. Koliko su ljudi zapravo, a pogotovo sada u ovom predizbornom periodu, spremni da zaista razmisle o onome što im se servira u predizbornim kampanjama, što kandidati i politički subjekti u svojim javnim istupima ističu, da li ljudi više onako po inerciji idu na birališta i glasaju po nekoj navici
ili zaista će dobro da razmisle prije nego što uzmu olovku u ruke na biralištu 7. oktobra? Malo prije sam, na početku našeg razgovora sam rekao da postoji vrlo mali broj ljudi koji zaista prati programe, političke programe stranaka i koji zaista prati za koga će glasati, da li će za stranku, da li će za pojedinca. Većina ljudi koji glasa, i to je nažalost, koji glasa u Bosni i Hercegovini, vrlo mali broj, su ljudi koji su direktno upali u mašineriju političkih stranaka i koji moraju, koji znaju da će izgubiti nešto ili da će dobiti nešto ako glasaju ili ne glasaju za tu političku stranku. Porazna je činjenica koliko je procentualno mali broj ljudi koji će izaći ili koji su do sada izlazili na izbore. Pogledamo razvijenije države u Evropskoj uniji koji nisu u Evropskoj uniji. Pogledamo zemlje Skandinavije i uporedimo kolika je izlaznost kod njih i kod nas. Da zaključim, mislim da ljudi u Bosni i Hercegovini uopšte, malo prije ste rekli da po inerciji biraju, nije to ni inercija, to je jednostavno moranje. To je pod moranjem da se izaberu ti, jer neko njegov radi tu i tu kojeg je zaposlio taj i taj, stvaramo tu mrežu. Sistem spojenih posuda. Tako je. I mislim da uopšte ljudi ne zanimaju ih ni da li je neko lijepo ispao na plakatu, da li ima dobru poruku ili predizborni slogan, da ne govorim o programima gdje ljudi mrsko imaju pročitati šta piše unutra u novinama, pročitaju samo naslov, tako da ne čitaju ni programe. I mislim da je to. Da konstantno dobijaju ljudi izbore, oni za koje glasaju, samo njihovi stranački ti, ne znam kako da ih nazovem, da se niko ne uvrijedi. Simpatizeri. Nino, hvala što ste ovoga jutra došli u našu rubriku Pres. Dnevne novine smo listali i najzanimljivije naslove komentarisali sa kolegom, novinarem iz Centra za istraživačko novinarstvo Bosne i Hercegovine, Ninom Bilajcem. Ostanite uz Novi dan.